Prema statističkim podacima dobijenim od Republičkog zavoda za statistiku, građani Staropazovačke opštine su zaradili više od građana opština na jugu Srbije, koji u proseku primaju platu u iznosu od 24 do 28 hiljada dinara, dok su zaradili manje od Novosađana ili Beograđana, gde je prosečna plata 50 odnosno 60 hiljada dinara. Proveravali smo da li je 306 evra dovoljno za jednu četvoročlanu porodicu. Ako dvoje rade, svaki po 50 hiljada, to je da može da se živi. Teško da se može sa 40.000 podmiriti sve ono što jednoj četvoročlanoj porodici treba. Taj prosjek nije tačan, to je teoretski, u praksi to nije. To vam je kad uzmete recimo jednu osobu koja ima primjer 150.000, a devetoro ih ima po 21.000-2.000 i onda dobijete prosjek 40, pa možda i više hiljada. Kada su sremske opštine u pitanju, statistički najveća prosečna plata je u Pećincima, 51.874 dinara, dok su u opštinama Irig i Šid, koje imaju najmanju privrednu aktivnost, prosečne plate iznosile više od 34, odnosno 35 hiljada dinara. Zaposleni u Mitrovici u proseku nose kući mesečno više od 43 hiljade, u Rumi preko 36 hiljada dinara, dok je prosečna plata u Inđiji malo iznad 41 hiljada dinara. Ovaj deo gde se nalazi Inđija, Pazova, pa i Pećinci, možda je značajnije zapošljavanje, ako tako mogu reći, ali to je zahvaljujući i samoj strukturi privrednika koji dolaze i kadru koji je potreban. Prosto rečeno, standard građana, znači ukoliko je taj standard građana dobar, time se meri razvijenost samog područja. Procena je da su realna primanja veća, ali da poslodavci u dogovoru sa radnicima prijavljuju manje iznose koje izdvajaju za zarade kako bi manje platili poreze i doprinose. Inače, zahvaljujući velikim primanjima zaposlenih na aerodromu Nikola Tesla i u službi kontrole leta, opština Surčin je rekorder po prosečnoj plati koja je za mesec maj iznosila 99.623 dinara.